جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Ne postoji za čovjeka, draga moje braće i cijenjene sestre, primarnija obaveza na ovoj zemlji od uspostave robovanja stvoritelju tebareke ve teala. Pa je čovjek stvoren ciljem da robuje i da bude rob od svoga rođenja do svoje smrti, da bi nakon toga mogao da dobije nagradu roba na sudnjem danu, jel, kod stvoritelja tebareke ve teala. I stoga je riječ tevhida, riječ la ilaha illallah, moto vjernika u njegovom životu, da uspostavi te riječi u svome životu. Možda ovako kao pravilo ili kao princip, to djeluje jednostavno. Kazati la ilaha illallah i nakon toga biti musliman djeluje jednostavno. Ali je to jako komplikovano i jako teško. Osim onome kome je uzvišen je Allah tebarek ve teala olakša. Imam Ahmed je zabilježio u svome musnedu, Imam Hakim i drugi sa vjerodostanim lancem prenosilaca od Abdullaha ibn Amra ibn Lasa radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada je Allahov poslanik Nuh alejhi selam bio na smrtnoj posteli, pozvao je svoga sina. A u jednoj se predaji kaže, pozvao je svoju dvojicu sinova. I rekao im, a prije toga, Abdullah ibn Amr ibn As je spomenuo, kaže, sjedili smo kod poslanika, sallallahu alaihi wasallame, pa je došao jedan beduin pustinja koji je na sebi imao svilenu odjeću. Pa je ustao poslanik, sa osam, i uzeo njegovu odjeću i usukao mu ovako odjeću i kaže, zar neko od vas oblači odjeću onih koji razum nemaju? Potom je poslanik, sa osam, rekao, kada je Nuh alejhi selam bio na smrtnoj posteli, pozvao je svoju dvojicu sinova i rekao im, inni kasun alejkumul vasije, ja ću vam, kaže, oporučiti nešto. Kaže im, oporučuje vam četiri stvari, a zabranjuje vam četiri stvari. Oprostite. Oporučuje vam četiri stvari. Dvije su naredba, a dvije su zabrana. Oporučuje vam la ilaha illallah, riječi, znači tevhida, i kaže, pa te riječi kada bi se stavile na jedan tas vage, a kad bi na drugi tas vage stavljeni bili nebesa i zemlja, prevagnulo bi la ilaha illallah. I oporučujem vam subhanallahi wa bihamdihi wa biha yurzakul khalq. Kaže, oporučujem vam subhanallahi wa bihamdihi i na osnovu tih riječi biva čovječanstvo opskrbljeno. I zabranjujem vam dvije stvari. Zabranjujem vam širk i zabranjujem vam kibur, oholost. Pa su kazali Allahu poslaniče, mi znamo šta je širk, ali šta je to kibur? Je li kibur da neko od nas ima lijep ogrtač? Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije. Kažu, je li kibur da neko od nas ima lijepu odjeću? Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije. Kažu, je li kibur da neko od nas ima lijepu jahalicu koju jaše? Kaže, nije. Kažu, Allahov poslaniče, je li kibur da neko od nas ima lijepe sabesednike, lijepo društvo sa kojima vrijeme provodi? Kaže, nije. Kažu, šta je? Kaže, el kibru sefehul haq ogam sunnas. Kibur je
poricanje istine ili odbijanje istine i njeno neprihvatanje i podcjenjivanje ljudi. To je oholost. To je oholost. Pogledajte ovdje kako je Nuh a.s. oporučio svome sinu ili u drugoj predaji svojoj dvojici sinova. Šta im je oporučio? Oporučio im je, dakle, najbitniju stvar. A to je šta? La ilaha illallah. I zato čovjek na smrtnoj posteli gleda da oporuči najbolje što može oporučiti. Pa će oporučiti, na primjer, ko će ga ukopati. Ko će mu dženazu klanjati? Neka mi dženazu klanja samo taj i taj. I spomene čovjeka kome vjeruje da će mu obaviti dženazu kako treba ili da će ga okupati i da neće, eventualno, ako vidi njegove mahane, neće ih iznositi nakon toga i slično tome. Kako su ashabi oporučili? Neka mi dženazu klanja taj i taj. Neka mi dženazu klanja taj i taj. Bile su oporuke. Pa čovjek, to je bila praksa selefa, prvi generacija i uleme kroz stoljeća, da čine šta? Oporuku. I čovjek će oporučiti, možete nam samo ta vrata, molim, zatvoriti, da nas djeca ne ometaju. Ja bih zamolio braću, znači da, da svako svoje dijete uzme pored sebe i da se djeca primire. Jer ako djeca šetaju, nema predavanja. Sješćemo, nastavit ćemo pričati o nekakvim aktivnostima, nema predavanja. Znači, zamolio vas da pazite na djecu. Čovjek će, dakle, oporučiti ono što je najbitnije za njega i za njegovo potomstvo. Oporučit će krucijalne stvari. Pogledajte Nuh a.s. La ilaha illallah, subhanallah i bihamdi, upozora na širku, upozorava na kibur. Ovo su sve jedne vode stvari u džennet, druge vode u džahennem. Znači, krucijalne stvari. Zamislite čovjeka na smrtnoj posteli, sjedi i treba da umre ili leži i kaže: sine, nemoj zaboraviti iscijepati drva. Ma tamo po metra drva nisu iscijepana. I ograda je počela hrđet, lakira je i podmaži ona vrata, kapi uglavnom da ne škripe kad se zatvaraju i promijeni ulje u traktora i iziđe mu duša. To oporuka razumna čovjeka. To dijete zna i bez tebe uraditi. I on zna taj, tu vrstu, to zna on i nakon tebe možda bolje od tebe obaviti. On želi da mu oporučiš nešto što mu je bitno, što će se cijelog života sjećati. Što ćemo ostati u sjećanju. Jedan mi brat kaže, kada me je babo ostavio u ratu, morali se razdvojiti, kaže, napisao mi je pismo i na njemu naznačio, kaže: sine, drži se Allahovog puta. Sine, drži se Allahovog puta. Taj je danas čovjek primjeren musliman u svakom pogledu. Koga vidi, njegov trud, njegov rad i precizno za islam, samo da se ibretiš. Znači, zato što je babo mu napisao oporuku i nije se više nikad više sreo sa babom, to je bio zadnji njihov susret, ali je babo oporučio nešto što je šta jako, nešto što je jako bitno. I on je to stalno imao, znači, na umu i nakon toga je nastavio ići Allahovim putem, jeli, istinski. Pa je ta oporuka bitna. Da se oporuče riječi, znači, koje su, a ove riječi teuhida, la ilaha illallah, te blagoslovljene riječi, a zbog koji je uzvišeni Allah stvorio čovjeka i džina, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَا لِيَعْبُدُونَ, a nisam stvorio ljude i džine, nego da me obožavaju. Znači, one su bile oporuka Allahu i poslanika. Ovaj hadis, ova oporuka, liči u mnogo čemu hadisu koga bilježi imam Tirmizi. I kaže za njega da je dobar. Hadis ima ispravan lanac prenosilaca. Od Abdullaha ibn Amra ibn Lasa radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: izvješće uzvišeni Allah zbog čovjeka na sudnjem danu pred sva stvorenja. Pa će ga upitati: robe moj, činio si, kaže, loša djela. Pa će mu iznijeti 99 registara. Svaki registar dokle dopire pogled. Sve loša djela. Pa će ga upitati: imaš li ti, robe moj, nešto što bi moglo da balansira? Imaš li ti nešto što će
prevagnuti ova loša djela? Imaš li... Robe moj, poričeš li nešto od ovoga što si činio? Kaže, ne poričem, gospodar moj. Kaže, jesu li ti moji pisari načinili kakvu nepravdu? Kaže, nisu nikako, Allaho, gospodar moj, ja sam to činio. Imaš li ti kakvi dobri djela da si činio? Nemam ništa. Pa će kazati stvoritelj razvođel, nikako danas se tebi neće nepravda činiti. Danas neće biti nepravde. Pa će doći se sa jednom karticom na kojoj piše la ilaha illallah. Pa će ta kartica biti stavljena na jedan tas vage, a na jedan tas vage registri, njih 99. Svaki registar dokle doprije pogled. Pa kad bude stavljena ta kartica na taj tas vage, registri će odletjeti negdje gore. Znači, bit će lansirani visoko, toliko će kartica prevagnuti. Pa kaže poslanik, sa osvijem, ne može Allahovo ime ništa prevagnuti. Pogledajte ti blagoslovljenih riječi, la ilaha illallah, riječi tevhida, pored kojih nema bolji, ne postoje bolje riječi od ovih. Od riječi la ilaha illallah. Ovaj hadis koga smo spomenuli, kazali smo da je vjerodostojan. Ima jedan islamski učenjak koji se zove Ebu Hamza el-Kinani ili Hamza ibn Muhammed el-Kinani, Ebu Kasim, koji je umro 357. hidžreske godine. On ima jednu knjigu u kojoj je sakupio puteve ovoga hadisa. Jedan hadis može biti prenešen šta? Sa različitim putevima, različitim lancima prenosilaca. Pa je došao taj učenjak koji se zove kako? Hamza ibn Muhammed, Ebul Kasim el-Kinani. Došao je i sakupio sve te hadise, te rivajete u jednu knjigu. I ta je danas knjiga štampana na 65 stranica sa valorizacijom šejha Abdul Razaka, Abdul Muhsina el-Abad el-Bedra. Pa je taj hadis čitan u Kairu, u džamiji Amra ibn Lasa. Kaže ravija ove knjige, što je prenosio je, kaže, čitana je ta knjiga, pa kad su ti hadisi čitani sa različitim lancima prenosilaca, jedan je čovjek, kaže, bio tu koji je slušao to. Kada je slušao te hadise, strovalio se mrtav. Strovalio se mrtav od dragosti kada je čuo za veličinu Allahovog rahmeta, njegove milosti. Kaže ravija, kaže, pa sam ga ja okupao i ja sam ga ukopavao. Znači, to su riječi na osnovu koje opstaje nebesa i zemlja. To su riječi zbog kojih su Kurejšije pristale da njihovi predvodnici glavni da budu svi pobijeni. I da nestanu kao millet kufra, ali nisu htjeli da kažu te riječi. I da rade shodno tim riječima. I to su riječi zbog kojih ljudi napustaju svoje domove i svoje imetke i odlaze u muhađirluk, u nepoznato, odlaze u neizvjesnost da bi mogli uspostaviti ove riječi na zemlji, onako kako uzvišeni Allah te barake otala traži. Riječi za koje je poslanik sa osam rekao men kale la ilaha illallah jauman min dehrihi nefaat hu hadihil kelimetu jauman qijameti wa in yusibuhu ma asabe. Ko kaže la ilaha illallah, koristit će mu te riječi taman da ga zadesilo nešto što ga zadesilo. Ko kaže iskreno, te će mu riječ koristi jednoga dana. Taman ga zadesilo ono što ga zadesilo. Gdje ga je to zadesilo? Na sudnjem danu. Molim? Na dunjalu. Šta veliš ti sad, Savlade?
Sve vladi je da je džehennem. Ćemo glasati. Samrti. To je dunjaluk opet. Braće, ono što ga zadesilo, taman ga zadesilo, ono što ga zadesilo na ahiretu. U džehennemu. Na dunjaluku čovjek kaže la ilaha illallah. I radi shodno tim riječima la ilaha illallah. I trudi se. Može li imati nedaća ovdje na dunjaluku? Veliki. Na dunjaluku nije mjerilo da mora biti nevjernik kažen više od mu'mina. To nikako. To pravilo ne vrijedi za dunjaluk. Nađete mu'mina živio od početka svoga života, njegovi grijesi su iznimka u životu, a nađete drugog koji je, ovaj, život mu je osnova, kufr i širk, i onaj živi ljepšim životom i nikakve iskušenja nema, a ovaj prolazi kroz sva iskušenja. To nikako pravilo nije. To vrijedi za ahiret. Pa taman ga zadesilo ono što ga zadesilo, to jeste od patnje u džahennemu. Ušao u džahennem, boraju u džahennemu, ali neće šta? Vječno ostati u džahennemu. E, tu je razlika. I kolika je blagodat da mi imamo pri sebi ove blagodat islama i da imamo islam pri sebi potpun sačuvan. Jer, braćo, islam će se habati, trošiti. Došlo u hadisu Huzeife da je rekao kod imama Ibn Mađe, imam Al-Busiri kaže da je hadis vjerodostojan, da je poslanik sa osrme jednoga dana rekao haba će se islam kao što se haba ošiju seub. Ošiju seub je ona oni vezovi što je izvezano, ukrašano nešto na odjeći. Pa ruka kada prelazi prvo dotiče šta to, pa se to prvo pohaba, pa se pođu rutati oni konci i nestaje polako, znači. E tako odjeća, znači, islam će se habati, trošit će se. Kaže da ljudi jednoga dana neće znati ništa je namaz, ništa je post, ništa je zekijat, ništa je hađ, ne znaju ništa. Samo izgovaraju la ilaha illallah. Kaže, zatekli smo naše pretke na ovoj riječi, pa ih i mi izgovaramo. Pa je kazao Siletu ibn Zufar, jedan od prisutnih koji je bio pored Huzeife ibn Jamana, kaže, a šta će im koristiti te riječi? Tamo vrijediš, govori la ilaha illallah, kad ne zna ni šta je namaz, ni šta je post, ni zekijat, ni hađ. Pa se Huzeife okrenuo, pa je drugi put rekao, šta će mu koristiti? Pa se Huzeife okrenuo, pa treći put, pa se okrenuo njemu, kaže, ja sile, tunđihim min azabin nar, kaže, o sile, spasit će i vatre džahennemske. Jer oni ne znaju ništa drugo, on je zatekao, ne zna šta. Ne zna namaz, ne zna poziv. Znate koje ljude na la ilaha illallah, on govori ono što zna. Allah ne duži čovjeka mimo njegove mogućnosti. Duži mene i tebe koji znamo. I moramo potvrditi te riječi našim djelima. Oni ne moraju. Kada dođe, kada se pohaba islam, on ne zna, niko ne klanja na zemlji, nema namaza, niko ne klanja. Post, šta je post? Šta je, ko posti? Kako se posti? Od kada se, dokada se posti? Nikad niko čuje za post. Pa se islam haba, troši se. Kao što će ljudi jednog dana osvante, u mushafu nema ništa, odlazi islam. Ha. Pa je nama blagodat da imamo islam ispred nas i da ga možemo primijeniti onako kako uzvišeni Allah te barake od Allah traži od nas. I ružno je da neko pomisli je lijepog vremena u vrijeme kada ne budu znali ništa. Ne, lijepo je vrijeme kad znaš i da možeš raditi, kad imaš priliku da zaradiš svojim namazom. Da iziđeš iz namaza, klanjaš, iziđeš kao na dan kada te majka rodila. A on nema tu priliku. Kaže, da li je poslanik, salasaleme, to je, znači, la ilaha illallah. Te blagoslovljene riječi su posebno, znači, vrijedne i to je najbolja dova, kako je rekao poslanik, salasaleme, ili rekao, najbolji zikr je la ilaha illallah. Najbolji zikr je la ilaha illallah. Potom, kaže poslanik, salallahu alaihi wasaleme, i riječi subhanallahi wa bihamdihi, kaže, tim riječima bivaju ljudi opskrbljeni. Imam Buhari i Muslim bilježe od Ebu Hureyre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kelimetani khafifatani alal lisan thaqilatani alal mizan habibatani alar rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kaže, dvije riječi koje su lahke na jeziku, teške na vagi, drage stvoritelju,
da kaže čovjek subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'azim. Riječi zbog koji bili ljudi opskrbljeni. Tirmizi bilježi u svome sunenu od Džabira da je poslanik s.a.v. rekao, kaže, men kale la ilaha illa Allah guriset lehu nakletun fil dženne. Ko kaže la ilaha illa Allah, Allah mu zasadi jednu palmu u džennetu. Zbog riječi, znači, Allah mu tebala kada zasadi palmu u džennetu. Pa ti zamisli kad ideš putem i zikriš. Do zgrade izišao si iz auta, do zgrade imaš 100 metara s parkirališta i koliko možeš puta kaže subhanallahi wa bihamdihi do zgrade i da ti bude svaki put zasađena palma. Šta misliš da sjediš ovako na svom balkonu i piješ kahvu? Ljeto, piješ kahvu i kad god kažeš subhanallahi wa bihamdihi, a tamo iza kuće imaš veliki vrt, kad god kažeš subhanallahi wa bihamdihi, ona nova šljiva izraste. Nova šljiva za pekmez, ne za rakiju. Nova šljiva za pekmez. I ti kažeš subhanallahi wa bihamdihi, šljiva. Ti bi kahvu maknuo i samo bi subhanallahi wa bihamdihi, ona samo jedna po jedna izlazi, samo jedna po jedna izlazi šljive. A ovdje nije šljiva nikakva, nije palma dunjalučka, ni nego subhanallahi wa bihamdihi, palma u džennetu. Ha. Pa ideš ulicom, voziš, mjesto da kažeš, jeli, ljudi prolaze, ona izlazi iz svira, bez žmigavca, prestrojava se, da mu ti sad, ti mu redaš cijeli zološki vrt na glavu, okav si, onakav si, jeli. Subhanallahi wa bihamdihi, la ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdihi, la, svaki put palma u džennetu. Sjediš kod doktora, sjediš nogu preko noge i zabrinuo se, uf, Allahu dragi, kad će red, kad ću, šta ću, gledaš ne, zikri, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim, la ilaha illallah. Kaži nešto što će ti koristiti. Spominje stvoritelja te barakala na mjestu gdje ga niko ne spominje. Zasaditi se palma u džennetu. A kaže poslanik, sallallahu alaihi sallam, nema u džennetu drveta, a da njegovo deblo nije od zlata. Tako je došlo od Isu, kod Tirmizi od Ebu Hurajre. U džennetu svako drvo koje ima zlato. Jedno od tih drveća dženeckog jaše brzi jahač 100 godina ispod hlada i ne može ga preći. Znači, kad bi to htjeli da pretočite u naše mjerne jedinice, to je drvo veliko, to je stablo veliko, ko dunjaluk možda 1000 puta. Ko dunjaluk šta? 1000 puta, to je jedno od dženeckog drveća. Možete zamisliti. Pa eto, žena voli zlato, stalno sa mužem gužva oko zlata, ne zlato. Eto ti živa bila. Zikri. I zlata ćeš imati koliko želiš i to džennetskog zlata. A dunjaluku Allah te iskušao da ne možeš imati to što željela da imaš. I na sudnjem danu zamisla dvojicu ljudi. Isti muslimani bili, u istoj džami klanjali, zajedno radili, kamionđije bili. Ovaj slobodan je uhvatio odmah novine. I čita novine. Ovaj zikri, subhanallah. Ne kažemo i da je zavrano čitati novine, nismo to kazali. Ali da čovjek provede to vrijeme, samo kopkaš po stranicama tamo šta je ko rekao, gdje je kazao, gdje je uradio, a Allaha spomeneš samo kad kažeš Allahu ekber u namazu, to je tvoj stvoritelja za ođel. Drugo ti je sve, samo stranice ili staš jednu po jednu, tražiš je li ko šta rekao, je li ko šta napisao, je li ko šta kome odgovorio, je li ko koga tamo prozvao, je li ko koga opeglao. I na način, internet je, braćo, internet je mesnica. Tu se ljudi kolju, gule, dere im se koža, potom se sjeku, potom se faširaju i onda se u zamrzivače stavljaju. E to vam je internet. Osim onome koga zna upotrebiti, Allahu dragi, to je drugo. Ali većina ljudi, ovako je internet. Internet, uđete tamo, znači, nema hurmeta, ni učen, ni neučen, ni bogobojazan, niko hurmeta nema. Svako može biti meta i može doći tamo, svako ko je naučio, dva ajeta i tri ilahije može doći i prati koga želi i peglati i govoriti kako hoće. To je njegovo pravo. Zikri. Upotrebi svoje vrijeme i iskoristi ga za ono što će ti koristiti na sudnjem danu pred stvoriteljem za ožel. Da bude čovjeku zasađeno, znači palma u dženetu zbog tih
riječi. Kaže Buzer, pozvao me je poslanik sa osrame jednoga dana, pa mi je rekao, hadis bilježima muslimu sahihu, pa mi je rekao, hoćeš li, kaže, da te obavijestim o najdražim riječima Allahu azzawajal. Pa je rekao, hoću gospodaru, hoću poslaniću, obavijesti me. Kaže, subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi al-azim wa bihamdihi. To su najdraže riječi Allahu azzawajal. Hoš da kažeš najdraže riječi, najdraže riječi. Hoš najbolji zikr, la ilaha illallah. Hoš najbolju dovu, alhamdulillah. Najbolji, kaže, najbolji, najbolji riječi, najdraže stvoritelj te barke jezda, kažeš subhanallahi al-azim wa bihamdihi. Nagrada velika. Znači, koliko to čovjek puta može kazati kada vozi, kada sjedi negdje, kada odmara. Kad god imaš priliku da te riječ kažeš, velika nagrada. Ko kaže subhanallahi al-azim wa bihamdihi 100 puta, Allah će mu oprostiti grijehe, taman bili koliko morska pjena. Kako došlo od isku Tirmizije. Imaš grijeha nakupio, dobro, to svakako ne vidi za nas, jel mi nismo, jel da, mi smo maša, alhamdulillah. To mogu griješnici govoriti. Mi nemamo potrebe zato što nemamo čega. Nemamo grijeha, nego mi smo daleko od toga. Kažeš subhanallahi wa bihamdihi 100 puta, Allah ti oprosti grijehe kao da su morska pjena. A mi imamo grijeha i više od morske pjene, jer smo ljudi. I kaže poslanik sa svojim, ko kaže subhanallahi wa bihamdihi 100 puta, neće niko doći na sudnjem danu sa boljim čime je on došao, osim ko kaže to isto ili više od toga. Pa je to nagrada, znači, velika za čovjeka i treba iskoristiti, znači, tu nagradu. Kada jednog dana, kada su donijeli velikog garvana pred Ebu Bekra i bacili ga, mrtav, ubijen, kaže, neće, kaže, nijedna žrtva u lovu biti ubijena, ni će drvo jedno biti posječeno dok ne ostavi zikr Allahu azzawajal. Kada ostavi zikr stvoritelju azzawajal, onda biva kažnjen. I ovo je došlo u hadisu, poslanika sam kao hadis kod Ebu Nuajma u Al-Hiliji, ali hadis lažan, apokrifan. Ispravno da se to riječi Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Ima nešto što se zove du'au kerb. Du'au el kerb. Mi smo danas to spominjali. Nešto smo naglasili o tome, nismo cijele dove spomenuli. Bilježe Buharija i Muslim od Ibna Abbasa. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao du'au el kerbi en yekul el abdu, kaže, dova kerba ili nevoljnika. Dova nevoljnika je da čovjek kaže la ilaha illallah el azimul halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samavati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kerim. Prevešćemo, slušajte. Dova nevoljnika glasi ovako. La ilaha illallah el azimul halim. Nema Boga osim Allaha veličanstvenog, blagog. La ilaha illallah, rabbul aršil azim. Nema Boga osim Allaha, gospodara arša veličanstvenog. La ilaha illallahu, rabbus samavati, wa rabbul ardi, wa rabbul aršil kerim. Nema Boga osim Allaha, gospodara nebesa i zemlje i onoga što je između njih, gospodara arša plemenitog. To se zove kako? Šta je ovo? Dova nevoljnika. Kako glasi dova nevoljnika? Slušajte još jedan put, dobro. Imate pitanje posle ovoga? A više nema opraštanja, gotovo je. Navikli smo se na sistem, jel u redu? Nema Boga osim Allaha veličanstvenog blagog. Nema Boga osim Allaha veličanstvenog gospodara arša veličanstvenog. Nema Boga osim Allaha, gospodara nebesa i zemlje i onoga što je između njih i gospodara arša plemenitog. Gdje je ovdje dova? Kažemo dova nevoljnika. Gdje je ovdje dova? Koje su ovdje riječi dova? Hvališ Allah. Hvališ on ti vraća. Hvališ Allaha, on ti vraća. Znači nema dove. Ha? Nema dove, nego je pohvala šta? Allaha za ođelu. Znači,
Nazvana je dova nevoljnika, a nigdje nema dove. Dova je da kažeš Allahu dragi izbavi me, Allahu dragi spasi me, Allahu dragi riješi me ovih belaja i problema. To je dova. Ali nema te dove. Nego je šta? Sve pohvala stvoritelja Tebareke ve Teala. Pa čovjek kao da kaže Allahu dragi, ja sam u velikoj nedaći nevolji, ali ja sam sebe zaboravio i svoj problem, a obraćam se tebi, hvalim tebe. Kao fatiha, je li to? Znači, isto je značenje u hadisu kome se kaže najbolja dova je alhamdulillah. Da se kaže najbolja dova je alhamdulillah. Najbolja dova je alhamdulillah. Pa je u ovome slučaju, zamislite čovjeka koji je došao, jeli, požar bio. Sam čovjek izgorio, sve opekotine na njemu, ne vidi ništa. I ti si došao i slomljena ti noga. I on ti kaže, mogu li ti pomoći, kako da ti pomognem? A on sam sebi, on je sam u nedaći na volji, ali zaboravio na sebe, došao da pomogne kome? Tebi, koji nisi potreban pomoći u odnosu na njega. Ne poredimo stvoritelja za ni sa čim. Da ne bih neko shvatio oko uporedbu, Bože, sačuvaj. Ali ti si u nedaći nevolji i zaboravio si na sebe i doviš Allahu, hvališ ga i spominješ njemu stvoritelju te barka ono što mu priliči. Pa ti onda da ono što tražiš i više od toga. Jer čovjek obično, zato je u šerijetu mekruh zavjet, da kažeš Allahu dragi, ako izliječiš moga sina, ja ću, ne znam, dati toliko i toliko sedake. Tražiš nešto šta? Za uzvrat. Ako, onda će biti tako i tako. To je odnos u šerijetu, to je mekru. Znači, da čovjek šta? Da stavlja uslove. Ja ću raditi tako i tako, ako bude bilo šta? Tako i tako. To je mekru. Pa ovdje je čovjek zaboravio na sebe i dovi i hvali stvoritelja Tebareke ve Teala. Kao kada je došao Umeje ibn Bisalt kod ibn Đuda'an. Pa ga počeo hvaliti. Kaže, pohvala tebe, štiti moje lice da se ne crveni. Razumijete kako? Pohvala tebe, štiti moje lice da se ne crveni. Kaže, ti kad bi došao kod čovjeka, sada bogataš, ima čovjek Mustafa, Hadžija bogataš, ima svoje firme, para, i ti goviš, vidi Mustafa Hadžija, Allah te poživio. Vi, ovaj, ljudi poput tebe, danas održavate muslimane. I ljudi poput tebe danas grade džamije. I ljudi poput tebe danas pomažu se. I ljudi poput tebe, on rekao, stani, zaustavi koliko trebaš. I donese onu glavnu kesu, tamo veliku, i iz nje sipa. Neće nikako iz džepovavati, nego iz kese one glavne sipa. Evo, kupujte zemljište i pravite džamije, jel tako? Zato što se mu prišao šta na lijep način. Prišao se mu na lijep način. Bio je čovjek koji se zvao Man ibn Zaide. Bio bogat, a bio plemenit. Samo davao. Koliko trebaš, samo reci. I dođe jedan pjesnik pred njegov dvorac. A ne možeš ući u dvorac. U dvorac ne možeš ući. A to što stražari ne daju prići. I on pokuša, ne daju. I on hoda oko dvorca i vidi kako jedan potok ulazi šta u dvorac ispod ograde, ide u dvorac potok. I on uzme ovako komad drveta, dasku, jednu, ploču drvenu, i napiše na njoj 4 stiha. U pohvali tome Manu ibn Zaidi, tom čovjeku, plemenitom, hvali ga kao plemenitog čovjeka. Stihovi. Arapski jezi, Arapi su ludi za poezijom. Arapu dođi, spjevaj mu par stihova i moraš ga zaklati od stojeći, on će ovako mirovat, neće pomjerat, ti ga kolje. Tako ljudi vole šta? Poeziju. Ludi za poezijom. Poezija je kod njih nešto, znači što ljudski razum opčara. Tako vole poeziju. I on je napisao 4 stiha i poslao. Uzeo on ploču, ovaj unutra došla ploča, do njega čita. Kaže, ko je ovaj čovjek? Dovedite mi ga. Pa su mu ga doveli, pa je ušao. Kaže on njemu, kako ti ono napisa na ploči? Kako ti ono reče? Pa mu je spjevao te iste stihove. Ovaj uzeo 4000 dinara mu da, zato.
To je 40.000 dirhema. Kao sad 40.000 maraka. Kaže, idi, kaže, dođi mi sutra. I on sutra ponovo došao kod njega. Kaže, kako ti ono reče juče? On mu opet stihove spjeva, on opet za 4.000 dinara. Idi, kaže, dođi mi sutra. Dođe ovaj sutra, kaže, kako ti ono reče juče? Ovaj opet iste stihove, ovaj opet za 4.000 dinara. Kaže, dođi mi sutra. A ovaj došao u kući, gleda ispred sebe 12.000 dinara, 120.000 dirhema. Sva njegova uzlazna loza do onog najstarijeg dede nisu toliko para ima nikada. Kaže, ovaj je lud. Ja sam njega, kaže, opio svojom poezijom. Kaže, on sutra kad se probudi iz svoga, kaže, bunila, on će, kaže, uzeti pare i ubiti me. I za 12.000 dinara i pobjegne. Pobjegne s tim parama. Kad je čuo Man ibn Zaide, kako on pobjegao i šta je rekao, kaže, subhanallah, jes, kaže, kako je ružno prosudio. Kaže, vallahi, da mi je, kaže, dolazio svaki dan, davao bi mu, kaže, do zadnje moje pare i dao bi mu sve što imam i ovaj dvorac, sve bi mu dao, kaže. Džaba mu sve. Zbog čega? Zbog? Zbog pohvale. Zato što ga je pohvalio, dao bi mu sve. Ako takvih ima od ljudi, šta mislite kakva je slučaj sa stvoriteljima za ožel? Kad njega pohvališ i tražiš nešto od njega i njemu kažeš, alhamdulillah, la na'budu illa iyyak, ne obožavamo nego tebe. Šta ćeš onda dobiti od stvoritelja za ožel? Ako tako dobijaš od koga? Ako ljudi tako sude, šta misliš onda kakav je hal i kakvo je stanje sa stvoriteljem tebarake o teanu? Pa je Nuh a.s. oporučio svojim sinovima ove riječi, riječi teuhida. Subhanallahi wa bihamdihi. Riječi bez kojih ljudi ako dođu na sudnji dan imat će kaznu. Neće uspjeti niko. Ko dođe na sudnji dan, a nije uspostavio ove riječi u svome životu, imaće kaznu. Ko dođe bez riječi teuhida na sudnji dan, imaće vječni džehennem. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, bela men kesebe sejieten wa hatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ko uradi zlo djelo i loše grijesi ga obavi u svega, on će biti džehennemlija. A ne mogu čovjeka obaviti loši grijesi sa sviju strana osim ako je uradio širk. Samo je širk taj koji obavija čovjeka, jeli, obavio grijesi sa sviju strana. وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. I da su širk počinili, Allah bi im njihova djela poništio. To je objavljeno u zaposlanike. وَلَكَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَيْنَ شْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Tebi onima prije tebe da si širk počinio, Allah bi tvoja djela uništio. Ako bi poslanikova, sallallahu alaihi wa sallam, bila djela uništena zbog širka koga je počinio, šta mislite onda kakav je slučaj sa ljudima? Potom im je objavio, potom je rekao, i ja vam poručujem ili zabranjujem da činite širk i da ste oholi. Širk se dijeli na veliki i mali. Širk se dijeli na veliki i mali. Veliki širk je vrsta širka zbog koje čovjek zaslužuje vječni džahennem. Za razliku od malog, gdje čovjek neće ostati vječno u džahennem. Ali je mali širk jako opasna stvar. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, najviše čega se bojim za vas, kako došao hadisu Mahmuda ibn Lebida kod Tirmizije, kaže najviše čega se bojim za vas jeste mali širk. Pa su pitali šta je to Allah poslaniče mali širk? Kaže, rija, to je pretvaranje. Biće rečeno ljudima koji su se tako pretvarali, idite,
kod onih kojima ste se pretvarali i od njih tražite nagradu. A mali širk može biti različite vrste, mogu biti malog širka. Mali širk može biti da se čovjek zakune sa nekim mimo Allaha za ođelu. Men hanefe bi gajri lahi fe kada šak, kako došao kod Ebu Davuda? Ko se zakune sa nekim mimo Allaha, počinio je širk. Ili da kaže čovjek maša Allahu šit, kako želi Allah i ti. I to je širk, kako je došao od iskod imama Ahmeda od Ibn Abbas. Ili da čovjek okači hamailiju na vrat. Men alaka temimeten fekad ešrek. Ko okači hamailiju na vrat, počinio širk. Odeš, platiš 20 eura, širk. Kupiš šta? Širk. Da ti neko daje širk, džaba trebaš reći, biži živio, biži mi se učio, to mi ne treba. A kako kad ti neko proda širk i ti kupiš širk? Okačiš i onda smatraš da to nešto pomaže. Pa je širk, znači, ima različite vrste. I zato je čovjeku lijepo da prije spavanja prouči šta? Ja pričam o određenoj stvari. Pričam o širku. I pitam šta je čovjeku dobro da prouči prije spavanja. Sujetr kafirun. Kul ja juhel kafirun. Da to prouči prije spavanja. Jer kaže poslanik, sam ko to prouči, on je čist od širka. Tako je došlo od Isu Ferve ibn Neufela. Kod imama Tirmizije. Ko prouči, to je čistota od širka. Da se uči koja je sura prije spavanja? Suretul kafirun. Da se uči kul ja juhel kafirun. I zabranjujem kibur, oholost. Kaže poslanik sa osam u hadisu, Seobana, radijallahu ta'ala anhu, koga bi imam Tirmizi koji je vjerodostojan, ko Allaha sretne na sudnjem danu, a nema pri sebi tri stvari, ući u džennet. Ko Allaha sretne, a nema oholosti, i ko Allaha sretne, nema duga, i ko Allaha sretne i nema čega? Prevare. Nije varao, nije bio varalica. Ući u džennet. Ko Allaha zaželo sretne, bez ova tri grijeha. A jedan je od njih šta? Kibur, oholost. Kibur je prvi grijeh koji je učinjen na nebesima i prvi grijeh koji je učinjen na zemlji. To je kibur. Jer se šeitan oholio i nije htio učiniti seđdu Ademu, pa je zbog svoje oholosti protiran iz dženneta i proklet. A na zemlji se oholio jedan sin Ademov nad drugim. Votlu alejhim nebe ebnej Ademe bil haq. Idh karreba kurbanen fetukubile min ehadihima volem ju takabbel min al ahari kalene aktulennek. Uzvišeni Allah govori te varkala u suri Al-Ma'ide. U suri Al-Ma'ide govori šta o tom događaju. Kako je jedan sin Ademov ubio drugoga. Oholio se. Pa je to prvi grijeh na zemlji. I zato, braćo, oholnici u džehennemu imaju posebnu kaznu. Bileži imam Tirmizi od Amra ibn Šuajba, od njegovog oca, od djeda. Ko je djed? Djed, je li tako? Ko je djed? Od Amra ibn Šuajba, od oca, od djeda. Djed je Abdullah ibn Amr ibn Las, radijallahu anhuma. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: ljudi koji su oholi, oni će biti na sudnjem danu proživljeni mali, sićušni, obavijaće ih sa sviju strana poniženje. Suprot onome što su bili šta, na? Na dunjalu, bili veliki, silni, gordi, oholi. Ne, na sudnjem danu će biti mali i obavijaće ih sa sviju strana šta? Poniženje. I bit će uvedeni u poseban zatvor u džehennemu koji se zove boles. Ima jedan zatvor u džehennemu koji se zove šta? Boles. U tom zatvoru će biti, znači, ti ljudi. Tako je rekao poslanik sa osrme u hadisu ome, jeli, Abdullah ibn Amra ibn Lasa, koga bilježi imam Tirmizi. To je posebno njima kazna. Znači, u tom zatvoru je poseban
poseban azab ljudima. Došao je Las ibn Wail kod poslanika, kako bilježi imam Hakim od ibn Abbas i predaje vjerodostojna. Došao je As ibn Wail, ima jednu kost koja je truhla i uzeo ovako kost truhlu i ovako je svoj ovako smrvio i ona ovako sipa. Kaže, o Muhammede, kaže, hoće li Allah ovo oživjeti nakon što je prašina postala? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, hoće, Allah će to proživjeti. I kaže, Allah će tebe usmrtiti i proživjeti, potom te u džehennem uvesti. Pa je uzvišeni Allah objavio, اَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Zar ne vidi čovjek da smo ga mi od kapi stvorili, pa on potom otvoreni neprijatelj. I navodi nama primjere, kaže, zar će Allah proživjeti kosti nakon što truhle budu? A zaboravlja kako je proživljen. Reci, oživjeće onaj koji je prvi put stvorio. Tabarak je otala, on će je oživjeti. Kako je prvi put stvorio, lakše mu je vratiti nego je oživjeti. Jednoga je dana sjedio Malik ibn Dinar, čovjek od Selefa. A drugo iz predaje kaže da je to bio Mutarif ibn Šehir. Nije bitno ko je, od njih dvojice. A pored nje je prošao Al-Muhalleb ibn Abi Safra. Al-Muhalleb ibn Abi Safra je bio poznati namjesnik Hadžađa, koga je Hadžađ postavio, ali je bio pravedan za razliku od Hadžađa. I bio vojskovođa, nije bilo ravnog njemu kada je u pitanju bitke, ratovi i tako dalje, nije bilo ravnog njemu. Kaže Abu Ishak es-Sebi'i, nisam nikad vidio boljeg vladara od njega. Pa jednoga dana prošao pored Mutarifa ibn Šehira ili Malika ibn Dinara, nije bitno, onako malo se, ono, jeli, nadmeno, sam pun sebe prošao pored njega. Kaže njemu Malik ibn Dinar, o ti, znaš li, kaže, da Allah mrzi takvo hodanje? Takvo nadmeno hodanje. Kaže, ti mene, kaže, vjerojatno ne znaš ko sam ja. Kaže, znam ja tebe ko si ti. Kaže, ko sam? Kaže, ente evaluhu nutfetun mezire, wa ahiruhu džifetun kazire, wa ente tahmilu bejne zalike lazira. Kaže, znaš ko si ti? Kaže, ko sam? Kaže, ti si onaj, kaže, koji je nastao od smrdljive kapi. A to je tvoj početak, kaže. Tvoj početak je da si nastao od smrdljive kapi. A kaže, tvoj kraj je da ćeš biti smrdljiva lešina. Bićeš hrana crvima u kaburu. A kaže, između toga, to jeste za vrijeme života, kaže, ti u svome, kaže, tijelu nosiš najgore oblike nečistoće. Eto ko si ti. Kaže, vallahi se me, kaže, spoznao i znaš ko sam. Lijepo si me, kaže, opisao. Kaže Hasan al-Basri, čudim se čovjeku koji se oholi, a svaki dan, kaže, mora sa svoga tijela da briše jedan put ili dva put najgore oblike nečistoće. Oholi se čovjek, a ne džaset nosaš u svome tijelu i ne možeš ga se osloboditi. Eto, ko si ti, Allahu robe, pa budemo slobodni. Ti se, ovaj, oholi se. Oholi se nad stvoriteljem Tebarake Otala i njegovim riječima i njegovim poslanikom i nad Allahovim Tebarake Otala robovima. To je, dakle, oholost. Kaže Enes ibn Malik, jednoga dana me, kaže, držao nam je hutbu Ebu Bekr. Držao nam hutbu, govorio, savjetovo nas, jeli. Kaže, pa smo se prisjećali stvorenja, prisjećali smo se kako smo stvoreni. Kaže, pa smo se sami sebi počeli gaditi. Ko kaže? Ko kaže? Enes ibn Malik, o ashabima govori. Ashabi kažu, u vrijeme Ebu Bekra su bili samo veliki ashabi. Odmah nakon smrti poslanika velikani ostali tu. Sallallahu alaihi wa sallam. I kaže, sami smo se sebi počeli šta? Gaditi. Znajući, znači, kako su stvoreni, od čega su stvoreni. Pogledajte razum ashaba. Nisu kazali,
Jedni su oni koji dolaze nakon nas, nisu vidjeli poslanika, sa nijednog hadisa nisu prenijeli. Mi smo bili sa poslanikom, ratovali, Ebu Bekr kaže, što ću ja pričati o početku stvaranja kada je meni dženet obećan jezikom poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Ja sam bio sani esnejni iz humafil gar, ja sam bio jedan od dvojice dok su bili u pećiništu. Nego kaže, sami smo se sebi počeli gaditi. To je razum ashaba. Bileži imam Ebul Hasan el-Wasiti, poznat po imenu Bahšel, ima svoje dijelo koje se zove Tarihu Wasit. Wasit je bila jedna oblast u islamskom svijetu, pa on ima dijelo koje se zove povijest Wasita. Kao da kažeš povijest Kufe, povijest Buhare, povijest Neisabura, povijest Hidžaza ili u redu. Ima dijelo koje zove Tarihu, šta? Wasit. On je zabilježio u tom svom dijelu od Abdul Međida, ibn Abdil Aziza, ibn Abirawada, da je rekao. Kaže, bio je čovjek u našem vremenu koji je prepisivao mushafe. Bio je kopista, nasih. U nekada, u davna vremena, nije bilo da ti dođeš i kupiš sebi 10 mushafa, 5 mushafa za nekakvu mizernu cijenu. Nego hoš imati mushaf, morate ga neko prepisati rukom. Hoš imati knjigu, danas štampana na, ne znam, 2-3 hiljade stranica, morate neko prepisati svojom rukom. A to se debelo plaća. Nikad znanje nije bilo jeftinije i nikad znanje nije bilo pristupačnije, a nikad više džehla nije bilo što danas. To vam je naše stanje, kome se mi nalazimo. Pa su ga upitali, kaže, za koliko si prepisao Kur'an, mushaf? Kale nesahtuhu fi siteti ejamu mame senamil logub. Kaže, za 6 dana sam ga prepisao i nisam se, kaže, umorio. Cilja na što? Na stvaranje. Uzvišeni Allah dželle kaže u suri Kaf, kaže: "Wa laqad khalaqna as-samawati wal-arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam wa ma massana min lughub." Mi smo stvorili nebesa i zemlju, ono što je između njih za 6 dana i nismo se umorili. On time kao kaže, ja sam prepisao za 6 dana i nisam se umorio. Pa mu se ruka odmah osušila. U istom momentu. Nikad više harfa za njom napisao nije. Ti ćeš se oholiti nad Allahom te barak dala njegovim stvorenjima. Wala temši fil ardi maraha. Inneke len tahrika al ardu, wa len tebluga al džibale tula. Kullu zalike kane sejuhu inda rabbike makruha. Nemoj, kaže, po zemlji nadmeno hodati. Ti, uzvišeni Allah kaže u suri Al-Isra. Nemoj po zemlji nadmeno hodati. Ti ne možeš zemlju probiti, niti možeš visoka brda svojom visinom dostići. To Allah se mrzi i prezire. I zato uzvišeni Allah te barek ta'ala kaže u Kur'anu: "Kutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu fa qaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa akbara thumma idha sha'a anshara." U kojoj suri to kaže? Ovi ajci što sam ja spomenuo, u kojoj suri, ko će mi kazati? Jel se šalite, stidite ili nešto drugo posrijedi? U kojoj su suri? Kutila linsanu ma akfara. Neka je ubijen čovjek ako je samo nezahvalan. Min eji šein halekahu, od čega ga je stvorio? Min nutfetin halekahu fe kaddara. Od kapi ga je stvorio, pa mu odredio. U suri Abese. To je zadnji džuz. Zato sam vas to pitao. Nisam vam tamo otišao sa vama po težim surama. Suri Abese, to je zadnji džuz. A. Mi bismo u Firdeus, a ne znamo zadnji džuz. Jel da nekako se to ne uklapa? Firdeus, a ne znam zadnji džuz, ne ide zajedno, tako? Dobro. Aj, nećemo vas plaho raziliti. Zaslužujemo to, ne? Dakle, ovdje kaže, neka je, kaže, ubijen čovjek kako je samo nezahvalan. Oholi se čovjek. A od čega si stvoren? Kako te Allah stvorio? Kako je, kaže, summe se bile jesere, potom omogućio put da izađe, da bude rođen. Da bude rođen. Potom od vas čovjek, summe matehu fe akbere, potom ga usmrti i biva ukopan. Pogledaj šta si Allahov robe. Nema te nigdje. Bićeš hrana crvima. I zaboravit ćete ljudi kao da nikad na zemlji bio nisi. Koliko ljudi ima koji nikad spomenuti nisu?
I došli su i prošli. I da se čovjek oholi. Bileži Imam al-Kharaiti u svome dijelu koje se zove Kitabu Šukr. Ovdje se kaže tekvir, sura tekvir. Nije, to je sura Abes. Odgovor je bio tekvir. Blizu je, znači sura, šta? Je li sura prije tekvir ili prije Abes? Šta je prije u Kur'anu? Abes, je li tako? Prvo dolazi nebe, nazijat, labese, tekvir, je li tako? Jest, tako. U svakom slučaju, bileži ko? Imam Al-Kharaiti u svome dijelu Fadlu Šukr, u svome dijelu koji zove odlika zahvale Allahu azzawajal. Da je bila jedna žena u njihovom mjestu koja je rađala samo žensku djecu. Rodila je 9 ženske djece i 10. put zatrudnjala. Pa su došle ove njene prijateljice, kažu joj, slušaj, živa bila, Allah određuje šta će biti. Je li tako? Uzvišen je Allah daje, kaže te barake o teala, jehebu li men ješau inasen, o jehebu li men ješau zukur, eu ju zavuđuhum zukranen o inasa, o jeđalu men ješau akima. Allah daje kome hoće žensku djecu, daje kome hoće mušku djecu. A nekome daje i mušku i žensku, a nekoga uči neplodnim. A to je Allah, te barake, to je njegovoj ruci, nije u našoj. Pa joj kažu, ti ako sad rodiš ponovo 10 žensko dijete, reci alhamdulillah. Reci alhamdulillah. Kaže, vallahi neću kazati alhamdulillah. Neću kazati alhamdulillah. Ako bude žensko, neću. Samo mušku. Pa je rodila svinju. Rodila svinju. I ta je svinja živjela 3 dana. Kaže, majka od ovoga ravije, kaže, ulazili smo kod nje, pa smo vidjeli, kaže, pokriva je ovako odjećom, pokriva. Pa je živjela 3 dana, pa je umrla. Ti hoćeš se uholiti. Allah ti dao žensko. Možda ti je bolje da nikad nemaš muško dijete da ga tvoje oči ne vide. Otkud ti znaš šta ti je bolje muško ili žensko dijete? Pored kad ima ženske djece koji su dobročinitelji svojim roditeljima, osvjetlala je obraz na dunjaluku i osvjetlat će na ahiretu. Otkud ti znaš šta je bolje za tebe? Pa je uzvišeni Allah te mora htjela kaznije tako. Pa uzvišeni Allah, braćo, požurije oholnicima kaznu na dunjaluku prije ahireta. Pa se čovjek treba čuvati. Ovo bi bilo, braćo, nešto o ovome lijepom hadisu koga je kazao poslanik sa osanem. Pogledajte kako to je jedan lijep hadis, kakve su poruke u njemu. A mi smo to sažili, ovako skratili, sabili to, presovali. O tome bi se moglo pričati, o ovome hadisu bi se mogla napraviti serije predavanja. Serije i serije i serije, da možda dođe i do 15, i do 20, i do 30 predavanja o ovome hadisu. O njegovim vrijednostima, kakve nosi u sebi. Ali eto, mi smo, pošto je naša generacija različita, tako, biskvit generacija, generacija kinder jaje, pa ćemo mi to skratiti, da se zadovoljiti s onim što smo čuli, jel? Allahu te ala, sallallahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.